Francuski poljoprivrednici najavili su da će danas više od 600 traktora blokirati 8 autoputeva koji povezuju Pariz sa ostatkom Francuske. Vlada je najavila da će 15.000 pripadnika policije biti mobilisano da spreči ulazak traktora u Pariz i veće gradove, prenosi BFM TV. Ministar unutrašnjih poslova Francuske Gérald Darmanin razgovarao je juče sa najbližim saradnicima o odgovoru policije na pretnje nezadovoljnih poljoprivrednika. Darmanin je dao instrukcije pojedinim službama da rasporede značajan odbrambeni sistem kako bi sprečili bilo kakvu blokadu aerodroma i svaki ulazak poljoprivrednika u glavni grad. Iz policije poručuje da će delovati umereno i da će intervenisati samo u slučaju krajnje nužde, ukoliko bude ugrožen integritet ljudi ili javne ili privatne zgrade budu izložene ozbiljnoj šteti. Poljoprivrednici u Francuskoj protestuju zbog niskih otkupnih cena poljoprivrednih proizvoda i traže smanjenje poreza, kao i poljoprivrednici širom Evrope. Farmeri su blokirali puteve u delovima Francuske prošle sedmice zbog vladinog poreza na gorivo za traktore, uvoza jeftinijih poljoprivrednih proizvoda i niskih otkupnih cena. Poljoprivrednici protestuju i zbog sporazuma o slobodnoj trgovini između Evropske unije i izvoznika hrane, posebno i zbog sporazuma sa južnoameričkim blokom Mercosur, koji je još u fazi izrade, a za koji tvrde da će također doprinuti nelojalnoj konkurenciji na tržištu. Vlada je u petak odustala od planova za postepeno smanjenje državnih subvencija za dizel za poljoprivrednike, a najavila je i mere za smanjenje finansijskih i administrativnih taksi sa kojima se farmeri suočavaju. Najveći francuski sindikat poljoprivrednika FNSEA saopštio je međutim da će nastaviti proteste.